Dobrodošli. U naš i vaš bar. Živjeli. Ja ne bih imala ništa novo da vam kažem, vi sve to znate. Ali hoću još jednom da vam ponovim da smo mi penzioneri poniženi i uvrijeđeni načinom na kojim vlada Crne Gore brine o nama. Socijalistička partija je jedina ta partija koja je u Skupštini objavila da smo mi penzioneri pokradeni za 8 penzija. I šta sad oni od nama rade? Prvo kažu isplatit će za 5 godina. Zapravo prvo su negirali da je to tačno. Pa onda da će nam isplatiti za 5 godina, 5,5 godina. Pa su se malo presabrali pa kažu 3 godine. Pa sa kim se oni sprdaju? To je 103.000 penzionera, to je čitava armija. Dok u sređenim državama naše kolege penzioneri uživaju, šetaju po svijetu, mi nemamo da kupimo lijekove za naše penzije. Dokle tako? I šta oni misle da rade? Gospodine predsjedniče, vi ste naša jedina nada. Ja u vas vjerujem i mislim da ćete vi riješiti sve naše probleme. Zato, gospodine predsjedniče, molim vas, vratite nam dostojanstvo. Vratite nam nadu u bolji život. Pobjedite i u naše ime. Pobjedite, moja. Hvala ti od srca i na iskrenosti i na svemu ovome. I moram da kažem i danas u mom baru, a govoreći i u svakom gradu Crne Gore, u mom gradu Crne Gore, jer nema jedne pedlje Crne Gore koju ne doživljavam kao svoju, i da samo na takav način se može čovjek baviti politikom, a ne na način da mu budu podjele među ljudima osnovni način bavljenja politikom. Želim da kažem da je priča o penzionerima priča o svim našim sudbinama, o svemu onome što nam se dešavalo posljednjih 10 godina, o toj činjenici da je neko tvrdoglavo odbijao da pomene uopšte da su penzioneri pokradeni, da su im otete penzije, da mi nismo htjeli nikada da to ističemo u prvi plan zbog toga što smo tražili glasove penzionera, da velika većina tih penzionera nije ni vjerovala da će te penzije ikada moći da budu naplaćene, ne zbog toga što nama nisu vjerovali, nego nisu vjerovali državi, nisu vjerovali možda ni toj partiji za koju su oni glasali. E sada, pred ove predsjedničke izbore, posle svih ovih priča oko tome da će da to podmire za 5 godina, za 3 godine, posle svih njihovih objašnjenja koje vrijeđaju prije svega naš mentalitet, vrijeđaju ono sve, mentalni sklop, vrijeđaju dostojanstvo, vrijeđaju sve ono što smo radili svih ovih godina, ja kažem, i iz bara kao jučer iz Kotora. Penzioneri, pred ove izbore i za ovim izborima, ja očekujem vašu podršku. Ja očekujem podršku za broj 3. Očekujem makar na takav način da pokažete svoj protest protiv onoga što vam se dešavalo svih ovih godina. Jer podrškom vladajućem kandidatu, gospodinu Vujanoviću, koji u to vrijeme je predsjednik vlade i predsjednik države, vi u stvari radite protiv samih sebe. Vi sebi dozvoljavate još jedan put priliku da vas neko u nekom drugom vremenu, kada opet bude bilo važnijih stvari nego da se isplati ono što pripada svakom penzioneru u Crnoj Gori, da vas ova vlast ponovo prevari. S nama ste na čisto. Kod nas nema prevare. Kod nas nema praznih obećanja. Kod nas ima samo ono što je najvažnije za svaku državu. Da ta država mora da poštuje svakog svog građanina. To je patriotizam. Nije patriotizam od izbora do izbora se sjećati pojedinih socijalnih grupa. A kada pričamo o tome svemu, uporan sam i onom drugom dijelu koji neće niko da pomene. A to je da naprave onaj spisak penzionera koji su preminuli u periodu od 2002. 2003. do današnjeg dana i da se njihovim porodicama isplati sve ono što im pripada po osnovu porodične penzije. Gospodo, prijatelji iz bara, penzioneri Crne Gore, nas znate. Mi smo zaslužni zbog toga što ste vi danas u prilici da možete da imate tih 8 penzija. Mi smo zaslužni što je po prvi put vlada Crne Gore priznala da je otela te penzije. Ostavljam da vidim šta će da rade institucije ove države, pošto imaju javno priznanje
i predsjednika dosadašnjega države i predsjednika vlade da su oteli penzije, šta će da urade sa onim krivičnim prijavama koje smo podnijeli protiv Mila Đukanovića i drugih dvojice odgovornih ljudi u Crnoj Gori? Eto im prilike, kad su oni sami već to priznali, da im to uzmu makar za jedan dio olakšavajuće okolnosti. Ali ne smijemo sebe nikad više dozvoliti da dođemo u situaciju da moramo sa krivičnim prijavama da rešavamo ono što su egzistencijalni problemi svih nas u Crnoj Gori. Naš problem nije kada će početi da se rešavaju te krivične prijave, ali hoćemo da se rešavaju te obaveze prema penzionerima i da budu isplaćeni odmah i da budu isplaćene u gotovom. Nikakve akcije, nikakve druge priče. Te pare se duguju u gotovom i te pare moraju da budu isplaćene. A onda ćemo da pričamo i o svemu ostalome. Da vidimo koliko je tada ta prosječna penzija, šta se za tu prosječnu penziju može kupiti, kakvo je zdravstveno stanje radnika i penzionera i svih građana Crne Gore. Da vidimo kolika je razlika među prosječne plate u Crnoj Gori i prosječne penzije. Da vidimo način kako se puni fond penzionog i invalidskog osiguranja, da vidimo koliko bogati ljudi koji kažu da su pobjednici tranzicije zaista uplaćuju poreza i doprinosa svojim radnicima, a iz toga se finansira fond PIO. Na kraju krajeva neka pošteno kažu da nemaju para. A mi ćemo im pokazati gdje su rezerve budžetske. Mi ćemo im pokazati gdje su oni koji ne uplaćuju pare državi. Mi ćemo im pokazati što je patriotizam. I neće imati više potrebe da me pita imam li moralno pravo da se kandidujem za predsjednika Crne Gore ili nemam. Ova priča je priča za građane Crne Gore. Ova je priča o otvaranju svih onih tabu tema koje su bile u Crnoj Gori u prošlosti i rešavaju se jedna po jedna. Možda u ovom prošlosti nije bilo onih koji su vjerovali da će doći vrijeme pravde. Ali vrijeme pravde je započeto sa penzionerima i nastavit će se prema svim radnicima u Crnoj Gori. Zato još jedan put, a normalno će pobijediti. Ne može nas niko poraziti. Živjeli mi.